sva velika proizvodna preduzeća na teritoriju Šumadijskog upravnog okruga delimično ili u potpunosti organizuju proizvodnju, osim kompanije Fiat Chrysler Automobili Srbija, gde je nastavak proizvodnje i dalje neizvestan. Da je kragujevačka privreda podignuta na noge govori i podatak da je u vreme vanrednog stanja mlekara Kuč i Megle, kompanija Unior i fabrika nameštaja Forme Ideale nisu ni prekidali proizvodnju. Od 7. aprila kompanije u Šumadiji su, nakon pauze, vratile na posao 2560 radnika, pokreće se proizvodnja i već stižu poručbine iz Evropske unije. Sve velike proizvodne kompanije sa teritorije Šumadijskog upravnog okruga su pre svega veliki izvoznici, što je izuzetno značajno. To znači da i dalje stižu i u ovom teškom periodu pandemije, pre svega narudžbine, i to pre svega iz Evropske unije, da je uspeo da se organizuje proces proizvodnje ovim teškim uslovima i da se organizuje izvoz ka lokacijama, odnosno ka klijentima u inostranstvu, dakle pre svega ka Evropskoj uniji. Ovo je izuzetno značajno, imajući u vidu da je bilo izuzetno značajno da se održi i poslovna kondicija naših kompanija, i s druge strane izuzetno je značajno i da postoji tražnja na teritoriji Evropske unije, odnosno da su i dalje veoma vitalni i da započenju sa svojim poslovnim aktivnostima i klijenti naših kompanija kojima upravo se u ovom trenutku i izvozi. Regionalna privredna komora Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga u saradnji sa Centrom za kontrolu i prevenciju bolesti Kragujevačkog instituta za javno zdravlje u cilju podrške privredi tokom trajanja vanrednog stanja organizovala je obilazak velikih proizvodnih kompanija u Šumadiji koje su planirale da nakon pauze ponovo pokrenu proizvodnju ili povećaju obim proizvodnje. Tom prilikom privrednicima su dati stručni saveti, a preporuke su se između ostalog odnosile i na organizovanje rada u smenama kako bi što manji broj zaposlenih istovremeno rada obavljao u jednom prostoru. Ono što je bitno jeste da u svim preduzećima postoje dezinfekcione barijere, dezobarijere, koje će biti adekvatno popunjene odgovarajućim dezinfekcionim sredstvom na osnovu preporuka Ministarstva zdravlja. Svim radnicima merit će se telesna temperatura na ulasku u fabriku i ljudi koji će raditi na obezbeđenju, odnosno portiri, preneće radnicima veoma bitnu informaciju da dok stoje u redu ne smiju da pređu to rastojanje od 2 metra. Svi radnici dobit će od svojih poslodavaca adekvatnu zaštitnu opremu koja se sastoji od odgovarajuće zaštitne maske, kao i rukavica. Svi poslodavci su u obavezi da obezbede dovoljan broj dezinfekcionih sredstava. Prema podacima regionalne komore, u prva 2 meseca ove godine, privreda Šumadije je u odnosu na isti period prošle godine ostvarila veći izvoz za 17%, a privreda Kragujevca za čak 26%. I privreda Šumadije i Pomoravlja je ovu godinu započela na dobrim osnovama, jer je u 2019. godini ostvarila suficit u spoljnotrgovinskoj razmeni u vrednosti od 327 miliona evra, što je najbolji rezultat u Srbiji.